Poštovani slušaoci, želimo vam dobru večer. U Sarajevu je od 2. do 7. oktobra u Domu Vojske Federacije Bosne i Hercegovine održan 5. internacionalni muzički festival Bosna. Završni koncert ovog festivala imala je priliku da prati i publika 8. oktobra u Pavaroti centru u Mostaru. Na 7 koncerata imali smo priliku da vidimo i čujemo veoma poznate američke umjetnike, pijaniste Ursulu Opens, Jeroma Loventala, Jeffreya Svana, potom umjetnike iz Bosne i Hercegovine i regiona, Violetu Smajlović-Huart, Juliju Gubajdulinu, Belmu Alić, Srebrenku Poljak i Zemiru Maslašu. I ove godine festival je pored kvalitetnih izvedbi ponudio studentima priliku za rad sa čuvenim umjetnicima u okviru majstorskih kurseva, a publika imala priliku da po prvi put čuje neka djela klasičnog repertoara. Sadržaj ove emisije zapravo odredila je naša gošća. Zovem se Luma Kasić, imam 11 godina, idem u 6. razred osnovne škole i 4. razred muzičke osnovne škole Iliđa. Ilma je bila jedan od najredovnijih posjetilaca ovdje na ovom festivalu koji se održao u Sarajevu. Koliko si koncerata gledala? Gledala sam Sestren 2. Ti sviraš klavir, ili tako? Sigurno su te najviše zanimali koncerte na kojima su umjetnici svirali na klaviru, ili tako? Jes. Jel možeš reći koji se koncert najviše svidio ili šta ti se najviše zapravo svidjelo? Najviše mi se svidio koncert za Mirje Maslaša. Koncert je bio pravo neobičan zato što nam je pokazala da klavir može promijeniti svoj zvuk. Tvoj klavira pretpostavlja ne mijenja svoj zvuk, nego svira obično. Ne mijenja zvuk, normalan je. Jeste, zaista je zanimljivo da se zvuk može promijeniti, jer čime ona promijenila zvuk, to ste dobro vidjela, je li tako? Jeste, promijenila je sa šarafima, gumicama, plastikama, raznim predmetima. Dobro, to je zanimljivo i zato što je Zemira bila tvoja profesorca klavira, je li tako? Jeste. Je li ti misliš da je ova vrsta muzike bila dovoljno zanimljiva? Čini mi se nije bilo previše publike. Šta misliš ti? Pa malo je bilo ružno zato što nije bilo previše publike, jer trebalo je da bude više, jer umjetnici to, da je to nešto bez veze, dosadno. To su umjetnici bili, bilo je red da dođu bar profesori klavira, studenti i tako. Ja mislim isto tako da je trebalo više ljudi da dođe na ove koncerte i da uživa, jer ovo baš ne možemo svaki dan da vidimo. A reci mi još samo, da li u tvom razredu osnovne škole ima djece koja razumiju to što ti učiš? Da li te neko zafrkava što sviraš klavir ili tako nešto? Ne, čak neki traže da im objasnim kako to ide, koji je gdje tvoj i tako. A to je super. Znam da si ti učestvovala na nekim takmičenjima, isklavirali tako i bili su dobri rezultati. Jesu, učestvovala sam na prvom internacionalnom i 11. federalnom takmičenju klavirskog odsjeka i tu sam osvojila treću nagradu. Sigurno da će biti još takmičenja, šta misliš? Nadam se. Šta trenutno spremaš, šta najviše zapravo voliš da sviraš? One lagane muzike kao na primjer sanjarenje, najviše lagane. I nekad volim i jače, bržu muziku. Ilma je bila naša gošća u emisiji. Ilma ima svega 11 godina, lijepo svira klavir i nadam se da će nas pozvati na svoj sljedeći nastup. Je li obećavaš? Obećavam. Ja se nadam da će onda doći svi tvoji drugovi, drugarice, doći ćemo i mi i mnogo onih koji su nas večera slušali u ovoj emisiji. Pozvat ćemo ih kada bude neki koncert, je li tako? Dogovoreno. Hvala ti. U razgovoru sa mladom Ilmom Kazazić dotakli smo se i problema neposjećenosti koncerata klasične muzike u okviru festivala BINF, ali i općenito. Ali da se vratimo našoj temi. Na koncertu koji je održan 6. oktobra u Sarajevu i 2 noći kasnije u Mostaru, publika je imala priliku da čuje kako to zvuči preparirani klavir. A za sve one koji nisu bili na ovim koncertima, čućemo kako na prepariranom klaviru svira Ilma Kazazić.